Mogu reći da trenutno stanje u privredi nije zadovoljavajuće. To navodim na osnovu tri indikatora: rasta broja nezaposlenih, broja novouposlenih i na osnovu neto dobiti. Što se tiče broja nezaposlenih, kada uzmemo vremenski period od posljednjih 4 godine, vidjet ćemo da je na nivou federacije povećan broj nezaposlenih za 21.000, dok je na Zeničko-Dobojskom kantonu ta cifra iznosi 3.600. Ono što je naročito zabrinjavajuće za Zeničko-Dobojski kanton, što je prema podacima iz juna 2014. veći broj nezaposlenih nego zaposlenih. Postoje određeni faktori koji sigurno utiču na negativno poslovanje u privredi. Ja ću navesti samo neke: visoke stope poreza i doprinosa, sigurno one utiču na razvoj sive ekonomije i kod nas iznosi 41,5%, dok je u zemljama Evropske unije koje su novoprimljene iznosi 38,1%. Zatim, visoki parafiskalni nameti, kao što su nameti za vode, za šume, zatim za turističke zajednice, kao i za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća. Zatim, još jedan bitan faktor jeste siva ekonomija i nelojalna konkurencija, zatim spore i skupe administrativne procedure za dobijanje dozvola, te nedovoljni poticaj za nova zaposlenja i izvoz. Smatram da nove vlasti neophodno je da što prije poduzmu određene korake, odnosno donesu neophodne odluke kako bismo što prije privredne subjekte oslobodili nepotrebnih nameta. Tako, na primjer, mislim da treba smanjiti poreze i doprinose, čime bi sigurno smanjili i nivo sive ekonomije. Zatim, neophodna je zaštita domaćih proizvođača kroz reklamiranje domaćih proizvoda, jer, primjer radi, deficit uvoza i izvoza je u prošloj godini bio 6,26 milijardi konvertibilnih maraka. Zatim, neophodno je da se djeluje na razvoj turističke zajednice kako Zeničko-Dobojskog kantona, tako Federacije Bosne i Hercegovine. Primjera radi, u prošloj godini smo imali 850.000 posjeta turista. To je za otprilike 13% povećanje u odnosu na 2012. Zatim, neophodno je da se suzbije, znači, siva ekonomija i nelojalna konkurencija. Kako? Pa jednostavno, radom inspekcijskih organa, kako tržišne inspekcije, tako i inspekcije rada i ostali nadležnih inspekcija. Zatim, sigurno ono što je najveći problem jeste otvaranje novih radnih mjesta, odnosno nova zapošljavanja. Mi trebamo vidjeti, znači, bazirati se na otvaranje, znači, velikih kapitalnih projekata u oblasti cestogradnje, stanogradnje, u oblasti elektroenergetskog sektora. Primjer radi, u ovom elektroenergetskom sektoru kapaciteti su otprilike oko 6.000 megavata, a mi trenutno koristimo oko 2.000 i nešto, što je otprilike oko 30%. Zatim, sigurno neophodno je u narednom periodu otvoriti nove poslovne zone, industrijske zone, gdje bi nadležne vlasti uradile kompletnu, znači, infrastrukturu, počev od putne, kanalizacione i druge neophodne infrastrukture za privredne objekte, čime bi praktično po povoljnim cijenama ustupili to zemljište privrednim subjektima, oni sutra napravili preduzeća i otvorili nova radna mjesta. Sigurno, ako ne budemo poduzeli odgovarajuće korake u narednom periodu, možemo doći u vrlo nezgodnu situaciju da i ovo malo zdrave privrede dođe pod upitnik, odnosno da ostanemo bez još novih radnih mjesta.